Košarkaški klub Jedinstvo iz Novog Bečeja u protekloj sezoni imao je čak 5 mlađih takmičarskih selekcija. Prema rečima Srđana Vokića, trenera i sportskog direktora kluba, više su nego zadovoljni postignutim rezultatima, a naročito brojem dece koje upisuju i nastavljaju uspešno da treniraju košarku. Pored osvrta na proteklu sezonu, Vokić je najavio i novost kada su seniori u pitanju. Naime, u petak 12. maja u 18 časova u Novobečajskoj sportskoj hali seniorska ekipa Jedinstva startuje takmičenje u letnjoj ligi Banat Sever, a u goste stiže ekipa iz Banatskog Karađorđeva. Prošle godine smo se, prošlu sezonu smo takmičili sa 5 selekcija mlađih kategorija, sa 4 selekcije smo uspeli da prođemo u play-off faze. Nažalost, 2008. selekciju koju smo najviše nade polagali, smo malo izgubili korak, pošto smo imali jednu pauzu od 2-3 nedelje gde se nismo takmičili. Mislim da bi sigurno i sa tom selekcijom uspeli da napravimo dobar rezultat. Generalno smo prezadovoljni, upisali smo još dece na košarku i mislim da ćemo nastaviti sa ovako lepom pričom u sledećoj sezoni. Seniori su, što mi kažemo, košarkaški napravili jedan reset ove sezone. Istupili smo iz takmičenja u novembru mesecu u prvoj muškoj regionalnoj ligi Grupa Sever. Malo smo se pregrupisali, vratili smo dva momka 2004. godište koji su bili, koji nisu igrali kod nas prethodnih godina. Vratio se naš veteran Stevan Karanović, 84. godište, i Ninoslav Trifunac, dečko koji je prošao sve mlađe kategorije kod nas u Novom Bečeju. I vratio se iz Amerike sa studija i priključili smo ga seniorskoj ekipi. Neka ideja je da se takmičimo, krenemo od prvog nivoa takmičenja letnje lige koja počinje sada za vikend. Isključivo ekipa će biti sačinjena isključivo od naših momaka, znači ovih seniora koje smo sad malo pre naveli, plus momci 2006. 7. i 8. godište koje smo već polako prethodnih godina uključivali u seniorski pogon, tako da mislim da konačno ona priča koju smo pričali prethodnih godina, da tamo pokažemo šta je to što smo radili ovih godina i u kom smeru smo išli sa seniorima, to ćemo početi od ove nedelje. U grupi Banat Sever letnje lige takmičiće se 5 ekipa pored Novobečajskog Jedinstva, to su Banatsko Karađorđevo, Vojvodina iz Novog Miloševa, Senta i Zadrugar iz Lazareva. Mi smo tu kao 5 ekipa, sigurno najmlađa ekipa, što će nama biti izuzetna prednost, zato što smo generalno veoma vredno trenirali. Priključili smo Marka Brzaka kao kondicionog trenera još pre nove godine, koji je akcenat bacio na seniorsku ekipu i mislim da ćemo onako igrati jednu atraktivnu brzu košarku i da će generalno u seniorskoj konkurenciji nećemo imati neki problem da možemo da se takmičimo. Naš cilj je da budemo prvi i da izborimo plasman u drugu srpsku. To će biti znači liga ispod one koju smo igrali prethodne godine sa seniorima i mislim da ćemo to sa našim momcima moći da ispratimo bez problema. Prvi susret nas čeka ekipa iz Karađorđeva, koja je prethodnih 5-6 sezona stabilan učesnik druge srpske i jedan onako test za nas da vidimo odmah u prvoj utakmici gde se mi nalazimo i kako možemo da pariramo sa seniorima koji će biti realno neki naš target u sledećoj sezoni. Vokić je ovom prilikom pozvao sve lokalne ljubitelje košarke, za koje je siguran da su se uželjeli ovog sporta, da u petak u 18 časova posete sportsko-rekreativni centar Jedinstvo i da pruže podršku domaćim igračima.